Biblioteka Srpske patrijaršije, jedna od najstarijih i najvrednijih kulturnih ustanova u zemlji, započela je proces digitalizacije svojih rukopisnih i štampanih fondova. Zvanično ju je 1713. osnovao mitropolit Mojsije Petrović, ali ova riznica duhovnosti i pismenosti ima korene još u 13. veku, kada su Sveti Sava i Sveti Simeon položili prve knjige u manastiru Hilandaru. Tokom vekova zbirke su seljene iz Žiče i Pećke patrijaršije preko Sent Andreje i Sremskih Karlovaca, sve do današnjeg sedišta u Beogradu. Uprkos burnim istorijskim iskušenjima opstala je i danas čuva preko 120.000 knjiga, više od 400.000 časopisa i gotovo 500 rukopisnih knjiga, od kojih su mnoge pisane na pergamentu i ukrašene minijaturama. Zato je naš večerašnji gost upravnik Biblioteke Srpske patrijaršije, dr. Zoran Nedeljković. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Digitalizacija je ozbiljan korak. Koji su to najvažniji i najvredniji primjerci kojima biblioteka raspolaže i na koji način će oni biti dostupni javnosti? Da. Mi smo započeli digitalizaciju, već nekoliko godina je radimo. Ona je izuzetno važna kako radi očuvanja rukopisnog fonda, tako i zbog naučnih istraživača, jer u isto vreme i čuvamo te rukopise. Do sada smo digitalizovali nešto manje od 100 rukopisa i to je nešto više od 20.000 strana u najvišim rezolucijama, u 750 dp-a i u formatima u kojima će biti dostupni i mogući za istraživanje i za pretraživanje. Ali uskoro mi ćemo i na našem sajtu Biblioteke patrijaršije objaviti delove iz nekih rukopisa, čime ćemo naučnoj javnosti i sveukupnoj javnosti dati mogućnost uvid na bogatstvo rukopisnog fonda koje čuvamo. Vaša ustanova vodi i proces istraživanja srpskih rukopisa u inostranstvu. Na kojim ste sve lokacijama pronašli rukopise i šta oni govore o našoj prošlosti? Da. Mi smo započeli, u stvari, ja sam započeo sa projektom još 2009. godine, istraživanje i naučni opis srpskih srednjovekovnih rukopisa u inostranim zbirkama. Mi smo do sada istražili 9 država Evrope i to su Poljska, Češka, Slovačka, Mađarska, Austrija, Švajcarska, Francuska, Italija i Vatikan. Objavili smo naučne kataloge iz Češke, Slovačke i nedavno dvotomno izdanje naučnih rukopisa iz Mađarske, gde se nalazi ukupno 106 rukopisa. Uglavnom su u Sent Andrejskoj zbirci, ali i širom Mađarske. A šta smo želeli zapravo i šta rukopisi znače? Znate, naša rukopisna baština je jedna, spada u sam vrh evropske i svetske rukopisne baštine i ona je jedan vidni pokazatelj tapija naše kulture i pismenosti od najranijih vremena evropske pismenosti. I mi zaista možemo da budemo ponosni na to i mi radom ovim želimo za te rukopise koji su rasuti svuda po svetu, da ih vratimo bar u toj saznajnoj formi i da obogatimo našu istoriju i našu kulturu. Radite na prevodu hronika grofa Georgija Brankovića. To su jedine hronike koje srpski narod ima. Kada će biti objavljen? Da, pa mi već radimo neka 6. godina ili 7. na prevodu hronika. To jesu jedine hronike koje mi imamo. One su završene 1710. godine. Tada je i umro grof Georgije Branković, koji je tako jedna ličnost u našoj istoriji. Neki o njemu govore dobro, neki manje dobro, ali u svakom slučaju jedine hronike koje imamo do sada nisu bile prevedene. O značaju tih hronika naveo bih samo reči našeg čuvenog istoričara Jovana Radonjića, koji je još davne 1911. godine na 200-godišnjicu od upokojenja grofa Georgija Brankovića rekao da se te hronike neizostavno moraju prevesti na savremeni srpski jezik, jer nastaju kao na razmeđi između srednjovekovne i novovekovne srpske književnosti. Kao takve bila su osnova za mnogi istoričare 19. veka i kasnije. Mi smo do sada preveli, ukupno ima 5 knjiga. Mi sada radimo na završnoj 5. knjizi, ali u razgovorima u Ministarstvu kulture mi ćemo započeti sa 2 knjige hronika.
Nedavno ste se vratili iz Rusije gde ste potpisali ugovore o naučnoj saradnji sa važnim institucijama. Koje su to institucije i šta to znači za naučnu javnost? Da, to ja mislim da može da znači mnogo toga, s obzirom da su određene ustanove kulture Ruske federacije prebogate istorijskom građom, ne samo srednjovekovnim rukopisima, nego i uopšte građom što je vredna. U nekima su manje ili više pojedini naši istraživači radili, a negde gotovo da nisu uopšte. Ja sam i potpisao ugovor o saradnji sa državnom bibliotekom Rusije u Moskvi, zatim sa Slavističkim institutom Ruske akademije nauka u Moskvi, potom sa Nacionalnom bibliotekom Rusije u Petrovgradu i sa Bibliotekom Akademije nauka u Petrovgradu. Mi time zapravo smo napravili jedan most, Biblioteka Patrijaršije, i preko nje ide gde će i naši naučni istraživači i druge institucije, svi oni koji bi želeli da istražuju to bogato srpsko istorijsko nasleđe, moći lakše da dođu do tih fondova. Ono što je izuzetno zanimljivo, vi već više godina istražujete arhiv u Vatikanu koji je dostupan malom broju ljudi. Šta istražujete i hoćete li objaviti svoje istraživanje? Da, pa hvala na tom pitanju. Ne samo taj projekat istraživanja u Vatikanu, nego i sve ove koje radimo. Svi se odvijaju sa blagoslovom njegove svetosti Patrijarha Srpskog, Svetog arhijerejskog sinoda i uz veliku podršku Ministarstva kulture i Uprave za vere Vlade Republike Srbije. Istraživanje u Vatikanu radimo od 2017. godine i ja veliku zahvalnost dugujem mom kolegi, načelniku arheografskog odeljenja Narodne biblioteke Srbije koji daje veliki doprinos u ovom istraživanju i u radu. Sada započinjemo ove godine sa prvim naučnim zbornikom. Još nemamo zvaničan naziv, ali verovatno će biti izvori za srpsku istoriju ili tako nešto. Počinjemo se od 9. veka, znači od 870 i neke godine. To je sa prvim pismom pape srpskom knezu Mutimiru iz dinastije Vojsavljevića, a završit ćemo taj zbornik sa kraljem Dragutinom, odnosno sa 1280. godinom. I unutar njega biće razni dokumenti i tako prepisi, što je potpuno jedna novina u dobrom delu za našu naučnu javnost. Nakon toga idu zbornici iz doba kralja Milutina i kasnije sve bliže nama u istoriji. Dakle, još jedna važna tema o kojoj ćemo u budućnosti svakako razgovarati, a do tada pratimo aktivnosti biblioteke. Hvala vam najlepše što ste bili naš gost. Hvala i vama na pozivu. Vama, poštovani gledaoci, hvala na pažnji. Gledali ste Kulturni dnevnik. Laku noć.